Još pa 10. Okrenite program Excel, napravite tabelu kao na slici. Pa da krenemo. Znači, povećajte visinu prvog reda, spojite ćelije od A1 do F1. U te spojene ćelije napišite tekst platni spisak. Ostavite tekst na sredini ćelije i povećajte veličinu teksta na 18. Uključite ikonu bold. Povećajte visinu drugog reda. Označite ćelije od A2 do F2 i promijenite im boju pozadine u bijelu, a ćelije F2 promijenite boju pozadine u neku drugu boju. Proširite širinu kolone F, suzit ćemo širinu kolone A i podesit ćemo širine kolona da izgledaju približno kao na slici na vježbi. Povećajte visinu trećeg reda, u ćeliju A3 upišite tekst RB, i pripišite tekst iz trećeg reda kao što je prikazano na vježbi. U ćeliju A4 pišite broj 1. Postavite taj sadržaj na sredinu ćelije, zatim pritisnite taster CTRL na tastaturi. Dovedite pokazivač miša na donji desni ugao ćelije, pritisnite lijevi taster miša i vucite do ćelije A17. Pustite taster miša, pustite CTRL. Centrirat ćemo sadržaj u okviru ćelija u trećem redu i uključiti bold. Zatim, potrebno je popisati ova imena, prezimena, gradove i brojeve bodova. Zato već imam gotovo jednu tabelu pa ću to iskoristiti. Zatim svim ćelijama od A3 do F17 uključit ćemo borduru. Zadano je da visina redova od 4. do 17. reda bude 24. Pa označit ćemo redove od 4. do 17. na kartici Home, opcija Format, Row High i upišite broj 24. Povećala se visina redova. Zatim dalje u vježbi vidimo da je vrijednost boda 80. U ćeliju F2 napišite 80. Centrirajte tekst u okviru ćelije. U ćeliju D2 upišite tekst vrijednost boda. Možemo centrirati tekst u okviru ćelije i povećati ga. Zatim potrebno je izračunati platu svakog radnika. Platu svakog radnika računamo na taj način što napišemo znak jednako, a zatim pomnožimo sadržaj ćelije E4 sa sadržajem ćelije F2. Pošto ćemo ovu formulu kopirati, bitno je da fiksiramo adresu ćelije F2 da nam se ne mijenja prilikom kopiranja, pa zato pritisnite F4 na tastaturi. Dodao se znak dolar ispred naziva kolone, ispred naziva reda, što znači da adresa te ćelije neće se mijenjati prilikom kopiranja. Pritisnite Enter. Kopirat ćemo ovu formu tako što dovedete pokazivač miša na donji desni ugao ćelije i povučete držeći lijevi taster miša do ćelije F17. Za ove brojeve postavit ćemo novčani tip podataka. Možete pronaći valutu koja odgovara našoj državi.
su poslane dva decimalna mjesta. Krećemo sa drugim dijelom tabele, smanjit ćemo širinu kolone G. Zatim povećat ćemo širinu kolone H. A u ćeliju H3 napišete tekst broj radnika iz Modrića. Prepišite broj radnika koji imaju platu veću od 1000, ovdje je greška. Zatim zbir plata za radnike iz Modrića. Prosječna plata. Minimalna plata. Ukupan broj bodova za radnike iz Banja Luke. Zbir plata većih od 1000. U vježbi piše 10.000, ali to je grešno. Označit ćemo ove ćelije. Od H3 do H16 postavit ćemo, centrirat ćemo sadržaj u okvir tih ćelija i obojit ćemo pojedine ćelije. Ovojit ćemo ćelije u kojima ćemo opisati formule. E sada, potrebno je izračunati koliki je broj radnika iz Modrića. Zato nam treba funkcija COUNTIF koja prebrojava pod uslovom. Kliknite na ćeliju H4, izaberite naredbu Insert Function, i treba nam COUNTIF. Ako naredba COUNTIF nije ovdje u spisku često korištenih naredbi, onda u polju Search for a function upišite COUNTIF. Klikite na dugme Go. Naredba COUNTIF je sad pronađena. Select a function, selektujte funkciju COUNTIF. Ok. U prvom redu potrebno je odrediti ćelije u kojima se nalaze gradovi iz kojih su pojedini radnici, a u drugom redu za ovu formulu potrebno je upisati kriterijum. Kriterijum će biti Modrić. Znači, prebroji radnike koji su iz Modrića. Uzmi u obzir ćelije od D4 do D17. Kliknite na OK. Program je prebrojao da ih ima 6. Zatim, broj radnika koji imaju platu veću od 1000. Opet broj pod uslovom, pa nam opet treba funkcija COUNTIF. Nas sada zanima kakva je plata. Selektujte ćelije od F4 do F17, jer se u tim ćelijama nalazi visina plate. Koji je kriterij? Kriterij je da je plata veća od 1000. Kliknite na OK. 5 radnika imaju platu veću od 1000. Zbir plata za radnike iz Modrića. E sad trebamo funkciju koja sabira pod uslovom, to je funkcija SUMIF. Nađite tu funkciju, izaberite je. Koji je kriterijum? Znači, moramo izabrati gradove iz kojih se nalaze u kojima se nalaze radnice. Zatim kriterijum je Modrića. Šta treba uraditi? Sabrati plat. Izaberite ćeliju u kojima se nalaze plat. Kliknite na OK. Prosječna plata. Funkcija za računanje prosjeka je average. Nađite tu funkciju, izaberite i označite ćeliju u kojima se nalaze plat. To su ćelije od F4 do F17. Zatim minimalna plata. Imamo funkciju min. Pronađite tu funkciju, izaberite tu funkciju, izaberite ćeliju u kojima se nalazi visine plate.
Zatim, ukupan broj bodova za radnik iz Banja Luke. Trebamo sabrati bodove pod uslovom da je radnik iz Banja Luke. Treba nam opet funkcija sum if. Znači, uslov će biti ćelije kojima se, označimo ćelije kojima se nalaze gradovi iz koji su radnici. Kriterijum je da je radnik iz Banja Luke. Bitno je da napišete pravilno ovaj naziv, isto kao što stoji ovdje u tabeli. Znači, ne u ovom slučaju ne Banja Luka, nego moramo baš isto ovako. B.Luka. Što treba sabrati? Treba sabrati bodove. I zbir plata većih od 1000. Opet sabiramo pod uslovom. Znači, funkcija sumif. Izaberemo plate. Kriterijum je da je plata veća od 1000. Treba sabrati plate. Opet plate biramo. To su ćelije od F4 do F17. Ok. I to je završena vježba. Snimite vježbu i pošaljite je kao odgovor na zadatak isključivo u Google učionicu, a ne na mail.